Moram se iskašati, ne opravite vaše. Nema više dobri smijeka. One lepe šese ptete, kad smo bili na svečari od kurona. Ne znam da ste primetili, opera uvek moraju obrve da budu izražene. Uze pola da su opere zadovoljni obrvom, zato što je to onda. Vi kažete ako ne dobače na balkone, mora da se vidite i prezno. Prisio je posko stavke. Kad smo stigli do palanke, severac je dugo ladan, pa ko ne bi? Bio glas.